Na redu je pregled dnevne štampe. Idemo da vidimo naslovnice. Naslovnica nezavisnog dnevnika Vijesti. Burić traži više milijonsku odštetu od glavnog grada. O tome na trećoj strani jutros. Čitajte, prijavili gradnju još jedne Blažove elektrane. Kolašinski turistički radnici traže hitan sastanak sa Krivokapićem. Rezervacije otkazane, gosti hoće novac nazad. Zloupotreba lokalnih resursa i o tome pišu Vijesti. DPS lobirao za glasove preko opštinske mreže. Koronavirus i praznici. Nove mjere nisu diskriminatorne. O tome na drugoj i trećoj strani. Dan jutros donosi novi skupštinski poslovnik. Donijeće brojne novine, članovi vlade neće smjeti da ignorišu pozive. Ministri moraju da dolaze na saslušanje. Dan piše, čudni kriterijumi Ministarstva vanjskih poslova prilikom odabira liste spornih ambasadora. Milica godinama u DPS-u nije opozvana. Iako je Penović-Jurišić jedno vrijeme bila u užem rukovodstvu DPS-a, čak je bila i mogući kandidat te stranke za predsjednika Crne Gore na izborima 18. Ministarstvo vanjskih poslova nije donijelo odluku o njenom opozivu. Osnovni sud u Danilovgradu presudio u korist nastavnika po tužbi protiv Policijske akademije. O tome piše Dan, pišu i Centralna banka će poštovati pretpostavku nevinosti u slučaju bivše privremene upravnice Atlas banke Tanje Terić. Oprošteni sastanak u Vrhovnom sudu, Medenica odlazi sa funkcije. Preminulo je još 7 pacijenata, ministarka poručila da nove mjere nijesu diskriminatorske, revizori češljaju račune NKT-a. Nalaz DNK neupotrebljiv za istražne organe, ne znaju ko je ubio bebu i ostavio je u kontejneru. Pobjeda jutros kaže, institucija zaštitnika ljudskih prava zatražit će od Ministarstva zdravlja izjašnjenje o novim epidemiološkim propisima. Ombudsman utvrđuje jesu li prekršena prava građana. Raković nakon 200 dana stranke većine da traže rekonstrukciju kabineta. Blaže mjere ili protesti u Podgorici. Buran sastanak u Kolašinu sa turističkim i ugostiteljskim radnicima. Splendid zatvoren prvi put. Ukidanje kretanja između gradova za praznike izazvalo teškoće turističkom sektoru. To su naslovnice iz Pobjede. Sa nama novinarka Mila Radulović, urednica politike za malo na rekord društva u nezavisnom dnevniku Vijesti, ali tu je društvo profesionalnih novinara, tako da ima više funkcije. Ali tako, Mila, evo, hoćemo da krenemo od ovih mjera o čemu se priča već od preksinoć kad su objavljene, pa juče je bio pres, a evo jutro su u medijima, to je nekako, čini se, glavna tema. Ono što nas je mjesecima bolelo nastavlja i dalje da nas muči, a to su mere borbe protiv koronavirusa. Potpuno je razumljivo s obzirom na situaciju koja traje već skoro godinu dana i na ograničenje da imamo frustracije zbog svega toga, ali čini mi se da uopšte nismo dali šansu ni novoj vladi, ni novoj ministarki da se snađe u tome i da proceni prosto, čini mi se, šta je u interesu zdravstva. Jeste. Previše smo se, čini mi se, ostrvili na njih, ni dana im nismo dali da se snađu u svemu tome, a oni se definitivno malo loše snalaze. Čini mi se juče iz njenog objašnjenja da su oni pokušali da saslušaju svaku stranu, da izađu u susret. Sad da li su malo negde pogrešili ili su procenili da je to dobar način da se te stvari reše kako je ona pokušavala da objasni. Eto, vidjet ćemo, vidim da je Pobjeda koja se nejednom probudila postala jedan strašno kritički medij. Godinama je unazad bila servilna prema vlastima i sad se ona setila da forsira prava građana i da se poziva glavni tekst u Pobjedi pokušaj ombudsmana da utvrdi jesu li povređena prava građana. Evo vidjet ćemo, možda Ministarstvo zdravlja ponovo
preispita te mere. Ja verujem da oni... Evo, juče smo odmah imali ovo što se tiče međugradskog saobraćaja, tako da je to donekle izmijenjeno. Čini mi se da je ministarka to i najavila. Ja imam utisak da oni zaista se pokušavaju da rade u javnom interesu, koliko se snalaze u tome i koliko prave grešaka. Svi mi pravimo greške svakodnevno radeći svoj posao. E sad, to što mi mislimo da oni treba da budu savršeni i da odmah ugode apsolutno svakome, to je druga stvar. Prosto mislim da bi ih trebalo pustiti. Evo, na kraju krajeva vidjet ćemo stav ombudsmana. Ombudsman je bio vrlo korektan, vrlo profesionalan. Imao je niz mišljenja u prethodnom periodu i kad nismo očekivali u ovoj državi, s obzirom da ga imenuje predsjednik države, da će biti na strani građana, odnosno na strani onih kojima su povređena prava, on je doneo takve odluke, ne sumnjam da će i ovaj put biti tako, pa sačekajmo da vidimo šta će reći i oni šta će reći na kraju krajeva ponovo Ministarstvo zdravlja. Na kraju krajeva svi mi jedva čekamo novu godinu da malo pobegnemo od svega i da se relaksiramo, ali nije ni nova godina toliko prebitna da bi nakon toga se zatvorili ponovo u stanove i ponovo pali. Evo, svakodnevno umiru ljudi, nama to kao da je postala svakodnevnica, da svakodnevno umre nekoliko građana, kao da nam je bitnije da slavimo nego... Da, niko više ne reaguje na presjeku. Ne, niko više ne reaguje na crnu statistiku, nažalost. A evo, imamo informacije o novim dešavanjima u Britaniji, mutaciji virusa, tako da možda bi malo trebalo više da mislimo o tome, a manje i da pustimo na kraju krajeva ministarku koja je na kraju lekarka, bavila se COVID-om i trebalo bi da zna malo bolje od nas laika šta je, čini mi se, interes javnosti i zdravlja građana. Evo, vidit ćemo, oni su juče rekli da su namjerno to sve ranije saopštili kako bi, jeli, dali vremena i da se pripreme, oni koji trebaju da se pripreme, ali i da u hodu kako situacija bude nalagala, se to neke stvari mijenjaju. Jedna od tih se već, jeli, promijenila juče. Umeđu vremenu imamo reakcije ugostitelja. Njihove reakcije smo slušali i sa onima iz prethodne vlasti. Međutim, kad je onda bilo najavljeno da će svi da otvore, to se nije uradio, našao se neki dogovor. Juče smo čuli da subvencije nisu obustavljene, da su definitivno, ali radi se na tome. Objašnjenje državne sekretarke iz Ministarstva ekonomije. Kolašinski turistički radnici traže hitan sastanak sa Krivokapićem. Kažu da se rezervacije otkazane i sigurno jesu onog prvog dana kada je rečeno do 31. nećemo moći nigdje da, odnosno nećemo moći iz opštine u opštinu. Jutros također Splendid zatvoren prvi put, buran sastanak u Kolašinu sa ugostiteljskim i turističkim radnicima, blaže mjere ili protesti u Podgorici. Pravo na protest, što je rekao i ombudsman i što je ovim merama, novim NKT-a je garantovan svima, to je evropski standard i toga ne treba naravno niko da se libi u skladu sa svim ovim što se dešava. Također razumem ljude koji žive od toga, masa građana i zaposlenih i vlasnika doći će u narednom periodu možda na rube egzistencije. Ali evo, možda se malo i preteruje insistirajući na razgovoru sa premijerom. Bojim se da premijer o tome malo zna, da on tek nije ekspert za tu oblast, da bi možda bolje držati se resornih ministara i sekretara bilo pametnije za ugostitelje. Problem je što smo mi navikli u ovoj državi, kad nam se nešto loše dešava, umjesto da tražimo rešenje, mi tražimo da nam to neko drugi reši. Evo, očekujemo, ja stvarno nisam ekspert za ekonomiju, ali pretpostavljam da će oni imati u vidu i da neće dozvoliti da zamre pola privrede u državi. To što je Splendid privremeno zaključao vrata nije isto nikakav smak sveta. Nismo eksperti, ali eto, ove neke stvari možemo razumijeti, jeli, što se kaže. Evo, vidjet ćemo kako će to sve teći narednih dana. Jutros dan piše, ministri moraju da dolaze na saslušanje. Novi skupštinski poslovnik donijet će brojne novine, članovi vlade neće smjeti da ignorišu pozive. Koliko ja znam, poslovnikom se ministri na to ne mogu obavezati. Ministri se mogu obavezati zakonom o vladi. Ne znam, sad nisam sigurna da li mogu zakonom o skupštini kao organu koji kontroliše izvršnu vlast. Poslovnik reguliše samo nešto što se dešava u parlamentu i oko toga je ranije bilo rasprave koliko je on obavezujući za one koji
nisu članovi zakonodavnog doma, tako da mislim da to poslovnikom teško može da se reši, to će bolje znati naravno pravnici, ali poslovnikom se može uvesti red u skupštini na koji se način funkcioniše, kako se oni ponašaju na sednici, koliko imaju odbora, šta je sa odborima za parlamentarni nadzor koji su potpuno zamrli u prethodnom periodu. Čini mi se da predsjednik Skupštine trudi se da stvari unapredi, što mu zaista ne može ni biti previše teško s obzirom na to na što je spala Skupština u prethodnom sazivu dok je na njenom čelu bio Ivan Brajović. Ona je tu bila maltene kao servis vlade. Evo, poslovnik će biti gotov svaki čas. Najavili su, čini mi se, za sednicu u ponedeljak, pa ćemo videti. Da. A ministrima je priprećeno i pre nego što su izabrani da će ih svaki čas zvati, zato im ne treba poslovnik, dovoljno je što nemaju podršku vladajuće koalicije, da. Sigurno. Da. Dan piše još Milica, godinama u DPS-u nije opozvana, dakle čudni kriterijum je Ministarstvo vanjskih poslova prilikom odabira liste spornih ambasada. Oni nisu istina izašli u javnosti, ja ne znam sad da li je to po zakonu o vanjskim poslovima, ali ne vidim šta je prepreka makar ugrubo da naznače koji ministar, odnosno koji ambasador od onih koji su povučeni, odnosno čiji opoziv tražila vlada, izvinjavam se, to nije još uvijek konačna odluka, šta su oni tačno pogrešili, tako da nama ostaje da kalkulišemo. Mi smo tražili pojašnjenje od Ministarstva vanjskih poslova u vezi sa tim. Gospođa Pejanović jeste zaista visoki funkcioner DPS-a, bila godinama predsjednica partije u jednom periodu, ali ja se ne sjećam da je ona imala diplomatske skandale poput trojice ministara koji su plaćali tuđu kaznu, poput ministra u Vatikanu koji je napravio niz prekršaja, kršio je zakon, neprijavljujući imovinu, ignorisao obaveze, da ne pričamo o ministrima koji su davali političke izjave koje sigurno ne predstavljaju ono što bi trebalo da bude diplomatija. Mada zaista, koliko sam shvatila, to nije konačna odluka o opozivu, o zahtevu za opoziv ministra. Evo, vidjet ćemo što će se dešavati u prethodnom periodu. Pretpostavljam da će ministarstvo detaljnije da objasni, ako ne nama, ono, možda ga poslanici budu zvali na ove kontrolne raporte, pa ćemo saznati ko je šta pogrešio. Na kraju krajeva, većina ovih ljudi koje je pošla u diplomatiju su funkcioneri DPS ili su nagrađeni kao Darko Pajović zato što su dizali ruke za njih. Evo, da. Vjerujem da ima još takvih. Vijesti pišu, DPS lobirao za glasove preko opštinske mreže, zloupotreba lokalnih resursa. I nije ovo ništa novo i nije ovo prvi put. Ovih dana, evo, piše se, možemo po mrežama da vidimo kakva je situacija trenutno u Nikšiću, gdje su izbori u martu. U martu, jest. Iako drugi nisu krenuli sa kampanjom, svakako DPS mjesecima unazad jest. Tako da... To je iz tog teksta vidljivo koji je pisao kolega Siniša Luković, ali on je baziran, ono što je razlika između tog teksta i nekih drugih je što je on baziran na dokumentima. Mi godinama unazad vidimo, ne godinama nego decenijama, šta se rade, ali teško je doći do tih dokaza, pogotovo nama u medijima sa kojima DPS ne sarađuje ni na koji način, prosto nas ignoriše. To su dokumenta koja su zalutala u opštinskom arhivu, verovatno od bivšeg predsjednika opštine Siniše Kusovca, i u njima je jasno da je ta Viber zajednica koja je napravljena kao servis građana korišćena za promociju DPS-a, čak i na sam dan izbora, što predstavlja kršenje zakona o izbornim kampanjama i političkim partijama. Tako da ja se nadam da će ove stvari tek isplivavati i da ćemo sada zaista dokumentovati ono u što smo sumnjali godinama unazad. Svi su se nekako sad ostrvili na novu vlast koja je tu, evo, nova vlada, čini mi se ni mjesec dana nije, a već joj se traži svaka sitna pogreška, kao da zaboravljamo šta se dešavalo, kakve su to bile brutalne provere, zaboravili smo koverac sa 100.000 eura u džepu bivšeg gradonačelnika Podgorice. Tako da malo bi trebalo da se vratimo u stvarnost. Ljudi su definitivno osjetili slobodu, pa i one koje nismo čuli godinama, nikakvo mišljenje njihove na razne teme, to možemo da potvrdimo mi novinari koji smo ih zvali da komentar na sve te teme. Oni su progovorili, osjetili su se da mogu da
kažu šta im se ne dopada i šta nije dobro. Jeste, ali sloboda ima neka ograničenja, orgijati po društvenim mrežama, vređati, maltretirati ljude, čak i od strane novinara, prosto je neprihvatljivo i nekulturno. I evo da prokomentarišemo, Medenica odlazi sa funkcije za kraj, oprošteni sastanak u Vrhovnom sudu. To su opet špekulacije, dok se ne potvrdi drugi put. Ona se drugi put oprašta od kolega. Mi smo nedavno objavili informaciju da ona ide u penziju naredne godine, da je prosto čekala zbog tog proseka penzije da istekne godina. Međutim, niko još, to je u stvari potvrdila predsjednica Sudskog saveta, ali evo, to su sve nagađanja dok joj ne vidimo leđa, ne znamo je li tako. Nisam pomenula, ali dobro, jesmo na početku, revizori češljaju račune NKT-a, vidjet ćemo šta će se tu pokazati. Juče malo pričala o tome. Mila, hvala ti mnogo što si jutros bila naša gošća na pregledu štampe. Hvala vam.